Za manje od dva dana podeljeno je svih 100.000 vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji, a kako je za Tanjug izjavila direktorka funkcije usluga u Pošti Srbije Bojana Nikolić, za vaučere su se najviše prijavili penzioneri, njih više od 60.000, dok su među izabranim destinacijama najzastupljenije banje. Vaučeri se mogu iskoristiti od 4. februara do 20. novembra tekuće godine. U rekordnom roku građani su se evidentirali na šalterima Pošte Srbije, podeljeno je 100.000 vaučera i interesantno je, mislim, to je statistika koja je već godinama unazad da je preko 60.000 korisnika iz grupe penzionera, da je 25.000, odnosno 25% korisnika iz ovog dela zaposlenih sa platom koja je manje od 70.000 i 10%, odnosno 10.000 korisnika nezaposlenih. Zaposlenih lica. Svi ostali su u ovim drugim kategorijama, pojavljuju se i studenti, svake godine u većem broju, 1500 studenata je konkurisalo za vaučere. Što se tiče interesovanja, možemo da kažemo da su najzastupljenije i dalje banje, odnosno banjski turizam, Lukovska banja, Soko banja, Prolom banja, kao i planina, odnosno smeštaj u planinama kao što su Zlatibor, Divčibar i Koponik. Od 4. februara kreće korišćenje vaučera i vaučeri važe do 20. novembra. Ono što sleduje je da po osnovu evidentiranja i dostavljenih adresa u prijavama svi oni na kućnu adresu dobiju pošiljku koja sadrži vrednostni vaučer od 5.000 dinara, što im daje mogućnost da iskoriste svoje pravo za subvencionisan smeštaj.